Veliki pozdrav, dragi gledoci Zvezde TV-a, dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. S obzirom na to da je prelazni rok zvanično završen, mi ćemo se u današnjoj emisiji baviti upravo tom temom. Fudbaleri Crvene zvezde koji su pod ugovorom sa našim klubom, a ove sezone branit će boj nekih drugih ekipa na pozajmicama, jesu naša današnja tema. Imaćemo priliku da poslušamo kratku priču o 15-orici prvotimaca Crvene zvezde koji će ove sezone nastupati na pozajmicama. Visoki čuvar mreže Crvene zvezde Nikola Vasiljević ove sezone na pozajmici nastupa u Kruševačkom Napretku. Vasiljević je iz Radnika došao u Crvenu zvezdu 2019. godine. Nakon problema koji imao sa povredom ramena, Nikola je nastupao na pozajmici upravo u Radniku i Surdulice, a potom i u Novosadskom Proleteru. Ovog leta čuvar mreže preselio se u Kruševac. Za Napredak je do sada nastupio na 8 mečeva, od toga je Napredak zabeležio trijumf na 6 utakmica i nalazi se na odličnom trećem mestu na tabeli Superlige Srbije. Još jedan čuvar mreže nalazi se na listi pozajmljenih fudbalera. Reč je o Andreji Katiću, koji ove sezone nastupa za IMT. Andrija Katić je neko ko je dobro poznat zvezdaškoj javnosti. Trenirao je i sa prvim timom, a prvi deo prethodne sezone proveo u Budućnosti iz Dobanovaca. Potom se kalio u IMT-u i oba kluba je bio standardan. Krasi ga odlična građa, dobri refleksi, a interesantno je da je u seniorskom fudbalu debi zabeležio sa svega 16 godina, još dok je nosio dres Jagodine. Svog fudbalera Crvena zvezda imaju u redovima Loznice. Milan Ilić nastupa upravo za ovaj klub. Mladi desni bek rođen 2000. godine u Crvenu zvezdu stigao je tokom letnjeg prelaznog roka iz Loznice u koji će nastaviti svoj fudbalski razvoj tokom ove takmičarske godine. Nastupao je i za mladu reprezentaciju Srbije. Dobro poznato lice među zvezdašima, Srđan Babić ove godine otisnuo se u Španiju. Krajem juna meseca Srđan Babić produžio je ugovor sa Crvenom zvezdom do 2023. godine. Zlatni Orlić naporno je trenirao, upisao je i nastupe na nekoliko mečeva, a onda ga je put odveo u Španiju. Visoki štoper u narednih godinu dana nosit će dres španskog drugoligaša Almerije kao pozajmljeni fudbaler Crvene zvezde. Klub iz Andaluzije ima ambicije da se plasira u Primeru, a Srđan Babić može biti važan šraf na tom putu. Još jedan fudbaler Crvene zvezde nastupaće za IMT ove sezone. Reč je o Aleksandru Lukiću. 19-godišnji štoper koji je pre dve godine poneo epitet najboljeg omladinca u našoj školi. Bio je veoma važan šraf u ekipi Slavoljuba Đorđevića koja je ušla među 16 najboljih juniorskih timova u Evropi. Prethodnu sezonu proveo je u grafičaru i omladincima Crvene zvezde, a sada ima priliku da se dodatno afirmiše. Krasi ga borbenost, dobro čitanje igre, pravovremeni startovi i snaga. Imali smo prilike da ga vidimo i među prvotimcima Crvene zvezde, a ove sezone Richarda Dada brani boje Metalca. Krajem juna meseca Crvena zvezda i Metalac postigli su dogovor o pozajmici Richarda Odade. Vezista rođen 2000. godine igrama u dresu grafičara zaslužio je zimus poverenje Dejana Stankovića. U redovima šampiona Srbije nije se izborio za veću minutažu, te je tako talentovani kenijski fudbaler jesenje izazove dočekao u Gornjem Milanovcu. U dresu mladosti Odada je do sada odigrao 8 mečeva. Bogatiji je IMT za još jednog bisera iz Zvezdine omladinske škole. Reč je o Martinu Novakoviću. Fantastičnu sezonu koju je probao na pozajmici u Radu ostavio iza sebe defanzivni vezni fudbaler Martin Novaković. Već tada nagovestio je da ima sjajan potencijal. Pokazao je da je sposoban, da postiže golove i da asistira i da bude neko od koga polaze svi opasni napadi. A ove sezone pravi društvo Lukiću u IMT-u. Svoje nastupe u IMT-u nastavlja i Vladimir Lučić. Kao što je to bio slučaj prethodne sezone, Vladimir Lučić i ove godine nastupa na pozajmici u IMT-u. Protekle sezone bio je jedan od najboljih fudbalera Prve lige Srbije. Tokom leta je produžio saradnju sa Crvenom zvezdom, a ukoliko nastavi sa odličnim partijama, njegovi snovi u crveno-belom dresu mogu postati java. Krasi ga dobar dribling, tehnika i pregled igre. Zlatibor u svojim redovima ima fudbalera Crvene zvezde Aleksa Stojkovića. Ofanzivni vezni fudbaler protekle sezone nastupao je za omladince grafičara. Ima dobru tehniku, pregled igre, a sada će moći da se dokaže u Prvoj ligi Srbije i među seniorima, s obzirom na to da nastupa na pozajmici u ekipi Zlatibora. Danilo Radonjić od ove sezone nastupa u Timoku. Stariji brat našeg kadeta i velikog talenta Matije imaće priliku da u Timoku pokaže da je spreman da napravi razliku i na prvoligaškom nivou, jer je do sada uglavnom nastupao za srpsko ligaše. Fudbaler koji je ostavio traga i u prvom timu Crvene zvezde, Srđan Spiridonović, sada nastupa u Grčkoj. U leto 2020. godine pojačao je redove Crvene zvezde. Oprobao se u Tursku Gençler Ligiju, a ovog leta Srđan Spiridonović otišao je na pozajmicu u Grčki Atromitos. Studentski grad bogatije je za Stefana Pešovića koji je na pozajmici od ove sezone. Teška povreda sa kojom se mučio cele prethodne godine je prošlost, a sada će imati priliku da se dokaže u srpsko ligašu. Stefan Pešović može da pokriva sve pozicije po levoj strani, što će sigurno značiti njegovom novom klubu. Još jednom se na spisku klubova u kojima se nalaze fudbaleri Crvene zvezde na pozajmici nalazi IMT. Ovog puta zbog Aleksandra Gajinova.
Najmlađi na spisku zvezdinih pozajmljenih igrača i bez dileme najbolji fudbaler u omladinskoj ekipi IMT-a. Vredno radi Aleksandar Gajinov dok strpljivo čeka priliku da talenat pokaže i među seniorima. Svoju epizodu u Radničkom nastavlja Ibrahim Mustafa. Kao i prethodne sezone, Špic rođen 2000. godine na pozajmici je u Radničkom. Nastavio je tu epizodu Ibrahim i već na startu ove takmičarske godine skrenuo pažnju na sebe golovima. 15. ime na našem spisku pozajmljenih fudbalera jeste Luka Marković koji brani boje Bačke. Još jedan Špic na listi pozajmljenih fudbalera. Startovao je sezonu u Grafičaru, ali u međuvremenu je sledio prelazak u Bačku gde će imati priliku da radi pod komandom Srđana Stojčeskog, trenera koji je bio deo naše omladinske škole. Ono što je zanimljivo za Markovića jeste to što je jedno vreme proveo i u slavnom Juventusu. Znamo da ćete pomno pratiti i fudbalere Crvene zvezde koji nastupaju na pozajmicama, te smo tako danas rešili da ih predstavimo na jedan specifičan način i da se njihova imena nađu na jedno mesto. Mi im želimo mnogo uspeha u nastavku svojih karijera, a pre svega im želimo da se što pre vrate u Crvenu zvezdu i dokažu na našem najvećem stadionu.